Javno preduzeće Šume Republike Srpske opštini Pale duguje 440.000 maraka na ime naknada za sječu šume na ovoj teritoriji. To znatno utiče na prava naših građana, na kvalitet života, ali ono što ćemo mi raditi je da ćemo iskoristiti sva pravna sredstva da te financije naplatimo. Imamo jasnu potvrdu iz javnog preduzeća Šuma Srpske da su ono u vrlo teškoj financijskoj situaciji, da im kasnije plate, da kasnije sve ostala potraživanja prema dobavljačima i samim tim kasnije i opštinama i kasnije opštini Pale, i ne znam kako se to sve izrešavati. Ukoliko ne budemo mogli sve naplatiti, mi ćemo morati tužiti Šume Srpske i realizovati sva ona naša prava. Neredovne uplate stvorile su i probleme u opštini Sokolac. Dugovanje preduzeća Šume Republike Srpske trenutno iznosi oko 400.000 maraka, odnosno 8% od ukupnog opštinskog budžeta. Načelnik Milovan Bjelica smatra da je problem političke prirode. Ovo je veliki problem za jednu lokalnu zajednicu, ima i drugih lokalnih zajednica, i ovde čisto kod većine lokalnih zajednica je politika. U pitanju što se tiče Šuma Republike Srpske, jer lokalni moćnici, kao što je i u Sokolcu predsjednik SNSD-a, koji je naredio direktoru šumskog gazdinstva da ne vrši plaćanja prema opštini Sokolac, a naređeno mu je da primaju radnike i svaki dan primaju na ugovore na određeno vrijeme. U opštini Sokolac poručuju da naplata nije jedini problem koji imaju sa preduzećem Šume Republike Srpske. Tvrde, vrši se prekomjerna sječa u ovoj opštini, a da se pritom i ne poštuju naredbe resornog ministarstva, koje je naložilo preduzeću da se sprovedu potrebne mjere zaštite šuma, najprije zbog pojave sušenja jačeg intenziteta. Hitno je potrebna revizija rada u šumama Republike Srpske, naročito na području šumskog gazdinstva Romanija Sokolac, i ovom prilikom pozivam sve kontrolne institucije da od MUP-a, inspekcija, SIPE i ostalih da dođu na Sokolac i da utvrde šta se radi. Zbog nesaradnje nadležnog preduzeća sa lokalnom zajednicom i nepoštovanje obaveza preuzetih prilikom certifikacije šuma, opština Sokolac uputila je žalbu u centralu nadležne međunarodne mreže FSC u Bonu. Na redu su i tužbe, a kako je najavljeno, isti korak slijediće i brojne opštine u Srpskoj, kojima su narušeni budžeti zbog neisplaćenih naknada za sječu šume.